Čovjek nikada uh, ne treba gubiti nadu. I ne treba gubiti nadu ne, i u sebe i u ono što može da se desi sa tvojim životom, ali ne treba gubiti nadu uh, ni u druge ljude. Uh, Priča mi je jedan ahbab uh, kako je njemu do radnje došao jedan pijanac. Uh, a taj moj prijatelj je zaista jedan fin, fin ahlak insan. I kad je vidio da mu prilazi taj čovjek koji onako bazni na alkohol, uh, Znaš, prošlo su i njemu neke ružne misli kroz glavu. Ma šta ćemo, ma kakav je ono. I kaže, on je krenuo mene da zagrli. Ali ja sam se tim svojim mislima o njemu, tim ružnim mislima, on se o njima, njemu, tim mislima odupro. Dakle, nije, nije odmah pomislio o čovjeku sve najgore. Nije dignuo ruke od njega. Već je pomislio, ako ja njega sad odbijem, ako se ja grubo prema njemu postavim, ako ja njega od, ako ja njemu nešto ružno kažem, pa može da ga to dodatno baci u propast. Možda ga samo pomognem šejtana protiv njega i a mi treba da pomažemo ljudima. I mi treba da volimo ljude. I ta naša ljubav prema drugom može toliko da nekome da život promijeni nabolje I taj pijanac i dalje ide, ide prema njemu. Ja razmišljam šta da radi. I on širi ruke da me zagrli, i veli šta ću ja širi brvoke prema njemu i mi onako uh, na ovde na terminalu, uh, na terminalu na Iliđi, mi se grlimo uh, i posle toga taj čovjek je odlazi, rastali su se oni tu i nije ga vidio nekoliko mjeseci. Kad ide jedan čovjek, nije ga taj moj ahbab ni poznao ko je ta insan i kaže njemu, sjećaš se ti mene? Kaže, ne sjećam, ko si ti? I kaže ta insan, sjećaš li se ti prije ono nekoliko mjeseci kad sam ja tebi došao ovdje, ja sam tada bio malo popio i kad sam se mi ovdje zagrli. Ja to nisam tebi nikad zaboravio. I ovaj kaže, pa hajde bujrom, hajde kahva, hajde čaj, pa da se ispričamo. I oni tako kroz priču šta se dešavalo, kaže da ta insan nikad nije zaboravio taj moment tog zagrljaja. I kako je, taj, kako je ovaj njega, njega nije odbio već ga je prihvatio, već ga je zagrlio, već mu je dao do znanja ono da ga ne gleda uh, kao nekog, kao nekog propoliteta, kao neku propolicu, već ono daje ti nadu da može od tebe biti nešto. I taj se insan zaista popravio. Nikad nije to zaboravio i zaista se popravio. I priča mi taj Ahbab kako je prolazio krebegove džamije i vidio tog istog insana, nekadašnjeg uh, alkoholičara, koji obavlja namaz pred Begovom džamijom. Čak šta više naučio je da uči Kur'an. I uči bolje Kur'an od tog moga baba danas. I kaže on meni, kaže čovjek me prestignu u dobro za vrlo kratko vrijeme. Šta hoću da kažem? Ja sam bio prvi od tih ljudi koji su bili negdje daleko većinu svog života. I ja sam većinu svog života proveo daleko negdje od džamije, daleko nekad, negdje od vjere i nisam nikad ni zamišljao, vjerujte, e, da ću ikad doći ni do džamija, kamo da ja nekad nešto nekome kažem o vjeri, o ljepotama vjere. I siguran sam da i danas, pogotovo Ramazan je ta prilika kad se mnogi ljudi vraćaju u vjeri, kad se mnogi od nas vrate džami, prvi sam ja bio među njima, kada mnogi od nas odreknu se nekih loših stvari koje su radili kroz svoj život, loših stvari koje su činili sebi, jer ti kad činiš uh, zlo, najviše ga či, činiš samome sebi, štetiš svom zdravlju, štetiš svoje poroci, štetiš svoje budućnosti. I ti kad, dođeš, kad dolazi Ramazan, neki od nas već odluče, E, ovaj Ramazan neću to i to rad, ovaj Ramazan ću više klanjati, ovaj ću Ramazan više u džami, ovaj ću Ramazan više učiti Kur'an. I mi treba da ih da te ljude prihvatimo. I već tamo, tamo negdje pod navodnicima daleko, ljudi možda misle o tim nekim ljudima svašta nešto. Ali samo gospodar zna šta će oni biti i kako se oni mogu popraviti, šta će mo moći biti uh, od njih sutra. I kad vidimo nekoga čovjeka koji čini neki grijeh, ili koji čini sebi nasilje, ili koji onako uh, prolazi kroz neka teška stanja, nemojmo o njemu mislit odmah na prvo u loše. Nemoj vjerovati onim mislima, pogotovo kad ti šeitan donese, ma šta će on, ma kakav on, ma jer to je ti ne znaš insana, ti ne znaš u stvari kroz šta on prolazi. I Ako ga osudiš na prvu, pa kome pomažeš? Pomažeš samo šeitanu protiv njega. Tako nemoj ga odbacivati. Nemoj e, zatvorat vrata Allahove milosti ni pred jednim insanom. Jer Allah može otvoriti njemu vrata, promijeniti njegovo srce, a da tebe stavi na njegovo mjesto. Da ti budeš poput njega. I zato svi oni koji su činili grijehe, koji su bili negdje daleko, Ovaj Ramazan bujrum kod nas. Bujrum u džamije naše, bujrum u naše džemate. Bujrum da se vratite svom gospodaru. <gled>